Državni sekretar u ministarstvu za NIP Milan Đokić i predsednik opštine Knjaževac Mladen Radosavljević obišli su gradilište u osnovnoj školi Dimitrije Todorović Kaplar, gde su počeli radovi na rekonstrukciji fasade i krova i zameni stolarije. Sa onim što smo pre nekoliko godina uradili sa rekonstrukcijom hale, sa rekonstrukcijom sklađionica, najveća i jedna od najstarijih, kao što ste rekli, osnovnih škola u istočnoj Srbiji, u Timočkoj krajini, će dobiti sasvim novi izgled. Međutim, ovo nije jedina investicija koju nacionalni investicioni plan realizuje na teritoriji Knjaževačke opštine. Evo, sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da će za nekoliko dana započeti radovi na rekonstrukciji deonice puta koje je svima nama koji idemo na Staru planinu najtraumatičnija od Balta Brilovca do Jajinskog mosta. Raspisujemo za neki dan i javnu nabavku za rekonstrukciju puta od Kalne preko Jalovik izvora. Mislim da ćemo završiti 5 ili 6 km i te deonice. Ovih dana će započeti radovi na rekonstrukciji deonice puta od Svrljiga prema Kalni, tako da će mnogi turisti koji idu ka Staroj planini moći brže putem Svrljiga i Kalna da dođu do našeg turističkog centra. Planiramo da u narednom periodu završimo čitavu investiciju na Staroj planini, planiramo da dosta pažnje u istočnoj Srbiji posvetimo i školskim ustanovama i obdaništima. Napominjem da se iz nacionalnog investicionog plana u ovom trenutku realizuje 29 projekata, čija je vrednost 1.300.000 dinara, a čija je tema upravo rekonstrukcija i dogradnja školskih objekata. Time mi stavljamo do znanja i ostalim institucijama u državi da su nam deca podrška roditeljstvu, obrazovanju, starateljstvu na prvo mesto. Evo imamo priliku i zadovoljstvo veliko sa državnim sekretarom za NIP da obiđemo početak radova na rekonstrukciji fasade i pre svega fasade, ali i krova i stolarije u najstarijoj školi u Knjaževcu svakako, ali možda i najstarijoj u Timočkoj krajini, i samim tim možemo reći da zaista zaslužuje, jer evo imamo prilike sada da vidimo u kakvom stanju se nalazimo i mi već smo i govorili da je praktično ovo bilo na granici bezbednosti za đake koji su ovde i ovo je bila zaista velika potreba. Bez pomoći Republike nismo mogli ovo da uradimo, tako da ja moram da kažem da sam zaista zadovoljan što krećemo sa ovom rekonstrukcijom. Naravno, ovde se neće završiti. Ove godine planiramo da, osim što ovih dana počinje rekonstrukcija muzičke škole, imat ćemo određene rekonstrukcije i u školi Vuk Karadžić. Naime, tamo ćemo opštini isfinansirati uređenje sale i slačionica, tako da mislim da ovi najmlađi đaci i oni osnovci zaslužuju da kada dođu, a obzirom da još jedna osnovna škola koja je najmlađa i koja je u dobrom stanju, znači osnovna škola Dubrava, da i ovi đaci imaju zaista prave uslove za svoje školove. Za adaptaciju Kaplara iz NIP-a je izdvojeno 15 miliona dinara. Izvođač radova je Beogradska Jugogradnja, a bar polovinu angažovanih radnika čine građevinci iz Knjaževačke opštine.